oduševljeni meštani Temske oko ove postavljanje elektrane na panelima, gde se između svega i rodila još jedna ideja koju ćemo da ostavimo za dalje, već smo govorili sa radnim u buduće. Ja im samo želim da od pionire prerastu veterane, tako da dugo traju i čim čine dobra dela, verovatno će dobro da se vrati. Sami meštani su već i zainteresovani za postavljanje panela na svojim kućama, tako da će to da bude jedan vetar u leđa sa svim tim idejama koje se budu ostvarile na nas.